Ova izložba je mogla da nosi naziv i podsjećanja, kao nešto što bi bilo suprotstavljeno onim mešinim rečima o zaboravu kao ljudskoj mani. Te reči posebno dobijaju na težini u današnjem vremenu, kada nam se odnekud iz sveta poručuje da prošlost nije važna, da treba da je zaboravimo, da nije važno ko si i šta si bio. Kada se neki ljudi na važnim pozicijama u svetu bez elementarnih istorijskih znanja ne osvrću na moralne istorijske kapitale država, naroda i kultura. U toku su i snažni procesi spolja nametnuti, procesi poništavanja identiteta, politički motivisane revizije istorije, pa čak i njeno falsifikovanje. A brana tim procesima su arhivi, muzeji, biblioteke, pozorišta. To su identitetske ustanove. U arhivima je sve složeno po vremenima, po epohama, ali arhivi imaju vanvremensku dimenziju. Osim što podsjeća i osim što je saznajna, u šta nas to još uverava ova izložba o Meši Selimoviću? Uverava nas u to, u jedno temeljno načelo istorijske nauke, a to je da dokument nije istorija, ali da bez dokumenata nema istorije.